Pirotski džaci posljednjih meseci briljiraju na takmičenjima širom Srbije. Na matematičkom turniru za srednjoškolce u organizaciji matematičkog društva Arhimedes, što predstavlja ekipno državno takmičenje srednjih škola iz matematike, ekipa gimnazije predvođena profesorkama matematike Nadom Popović i Aleksandrom Vlajković osvojila je drugu nagradu. To je veliki uspjeh naših učenika, naše ekipe. To su inače učenici koji već godinama imaju odlične rezultate na takmičenjima, još od osnovne škole pa preko prvog, drugog, trećeg i četvrtog razreda. To je jedan ogroman rad kombinovan sa njihovim talentom, tako da su oni praktično se spremali u toku cele školske godine, ne samo za ovo takmičenje, nego i za takmičenja koje su bile u organizaciji Društva matematičara Srbije najpre, a onda se samo nastavilo priprema za ovaj matematički turnir Arhimedes. To je inače ekipno državno takmičenje. Na takmičenju učestvovala 51 ekipa i praktično naša ekipa je usvojila u toj jakoj konkurenciji drugu nagradu. Drugačiji je rad u odnosu na neko vreme kada smo i mi išli u školu svakako i sada komuniciramo i putem interneta, sve funkcioniše mnogo brže i kada se jave sa nekim zadatkom dobiju brže odgovor nego ovako da čekaju da dođe sledeći čas. Članovi nagrađene ekipe bili su Strahinja Mitov, učenik prvog, i Marko Stojanović, učenik drugog razreda, koji je osvojio i u pojedinačnoj konkurenciji drugu nagradu. Mnogo znači naročito meni, podstiče me da se i kasnije bavim takmičenjima. Također sam poželao da se bavim i takmičenjima iz drugih predmeta. Ti si učenik kog smera? Ja sam učenik informatičkog smera. Vrlo je bitno dobro se pripremiti za ovakvo takmičenje, jer posebno ovakav tip takmičenja ne zahteva ništa drugo no dobru uvežbanost i dobro razmišljanje i dobru koncentraciju, naravno. Učenici trećeg i četvrtog razreda Vladan Vasić i Aleksa Stojiljković kažu da je ovo takmičenje odlična prilika za proveru znanja. Kontinuirana priprema je izuzetno važna. To je možda i jedna od najbitnijih stvari što se tiče takvog intenzivnog rada, zato što to se sad sve radi preko interneta, ali ako ne bismo imali komunikaciju, čekali bi da rešimo neki problem nedelju, čak i više dana. To sad sve ide odmah i odmah imamo komunikaciju sa profesorkom. Konkretno ja sam ovim profesorkom Aleksandrom Vlajković i komunicirali smo tokom cijele godine, tako smo se pripremili, držali smo dodatne i spremili smo se veoma dobro na kraju za ovo takmičenje. Što se mene tiče, ja nisam osvojio nagradu, ali sam u pojedinačnom, tako je, ali sam doprineo plasmanu ekipe na, da kažem, ekipnom planu sa 74 poena. Pripreme su bile bitne, ali iskreno, bar kad je matematika u pitanju, ja sam siguran da je mnogo bitniji redovan rad nego neka konkretna priprema pred neko takmičenje. Ono što je važno, ističu profesorke matematike, je što postoji dobar kontinuitet u radu sa đacima koji učestvuju i ostvaruju dobre rezultate uprkos smeni generacija.